Šabački i čaršanski privrednici imali su priliku da uspostave nove poslovne kontakte, razmene iskustva i osmisle ideje koje unapređuju privredni ambijent u ova dva grada. Skup su organizovali članovi Rotari klubova iz Šapca i Čačka, čiji predstavnici ističu da su ovakvi susreti idealna prilika da se uspostave još čvršći odnosi između privrednika. Osnovna ideja vodilja organizacije ovako jednog skupa je proširivanje privredne saradnje između Šapca i Čačka. Naravno, osnovni motiv je da unapredimo poslovnu saradnju i da stvorimo na kraju krajeva više radnih mesta. Suština je da smo, da kažem, došli do zaključka zajednički da članovi naših klubova i naši prijatelji nisu dovoljno informisani o aktivnostima pojedinih članova klubova, ko šta radi, čime se bavi tačno i tako dalje. I onda smo rešili da krenemo sa akcijama okupljanja privrednika po gradovima i ovo je praktično prva u okviru Rotary distrikta našeg za Srbiju i Crnu Goru, ovo je prvi takav skup na tu temu. Komunikacija između privrednika je od suštinskog značaja za bolje poslovne rezultate, istakli su predstavnici Saveta Privredne komore Šapca. Ovo je jedan od skupova na kome ćemo mi uspostaviti bolje kontakte i upoznati kakav je privredni ambijent u Čačku, koje su to sve firme koje funkcionišu u Čačku, deo firmi koji funkcioniše u Čačku, na osnovu čega ćemo sa našim firmama koje rade i funkcionišu u Šapcu povezati, napraviti te odnose, tu konekciju i nadam se da će na osnovu tih i ovog sastanka danas, iz ovog skupa danas, proizaći dobrih poslovnih rezultata kako za Šabac, tako i za Čačak. Članovi Rotari kluba Šabac ne zaboravljaju ni svoju primarnu humanitarnu delatnost, u okviru koje su organizovali mnogobrojne akcije u proteklom periodu. Neke od njih su 1000 stabala za pluća grada, donacije, 3 prikolice posle prošlogodišnjih poplava, 2 smo donirali Krupnju, 1 smo donirali Valjevu, u saradnji sa našim prijateljima iz Rotary kluba Žalec iz Slovenije. Tradicionalno već organizujemo i pomažemo roditelje prvorođene dece na Božić, jednog dečaka i jedne devojčice. Veliku podršku skupu pružili su Savet Privredne komore Šapca, Odeljenje regionalne privrede komore iz Valjeva, Unija privrednika iz Čačka i Gradska uprava Šapca. Slični skupovi će se prema rečima organizatora održavati i u budućnosti.